والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء الله والمرسلين سيدنا نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إفيال الخيرات وترك المنكرات وحكم المساكين وتغفر لنا وترحمنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Uvaženi sestri, cijene braćo, zahvala pripada Allahu uzvišenom, salavat i salam kod nekosti i Božih poslanika, Muhammedu i Mustafa sallallahu alejhi ve sellem, jednom časom kod sahabe i svanje koji je slijedio u dobru sudbinu dana. Nastavljamo sa vama pomoći druženje sa posljednjim džuzom iz Kur'ana. Večeras govorimo o suri Al-A'la ili Svevišnji, uzvišen. Ova kur'anska sura je mekanska, kao i većina sura u ovom džuzu. Ima 19 ajeta. U prva četiri ajeta uzvišeni stvoritelj govori o sebi. Govori nam o sebi, o svojim osobinama, o tome kako je njegovo ime uzvišeno i kako čovjek treba, znači, svog stvoritelja, znači, smatrati veličanstvenim i slaviti ga. Također onda govori nam o svojim, znači, osobenostima, toga, o tome da on stvara, onaj koji stvara čovjeka u najljepšem obliku. Spomni se da je u povodu objave ove kur'anske sure, da je kada je ona spuštena na svoju slavu, da je rekao, kaže, sam mi isma rabbi kal ala, rekao je Resul tada, kaže, iđa aluha fi sujudikum. Ove riječi, kaže Allahove, ostavite, znači, ili učinite i izgovarajte ih na seždi, na seždi. Znači, sam mi isma rabbi kal ala. Pa su, nakon toga, sahabi izgovarali na svojim seždama, kaže, subhana rabbi kal ala, po tri puta. Slavljen neka Allah, znači svevišnji ili uzvišeni ili veličanstveni, jer ova riječ Allah dolazi od uluv, znači od uzvišenosti, od uzdignutosti, znači od iznad svojih stvorenja. Ovako se spominje, znači, u povodu objave kur'anske sure. O njenim vrijednostima isto tako ukazuje na njene vrijednosti to što je Rasul sallallahu alejhi ve sellem ovu kur'ansku suru zajedno sa surom Kafirun i sa surom Ihlas učio bi na vitr namazu, pa bi obično, znači, klanjao na prvom rekatu vitr namaza sa ovom surom, sebi hisma rabbi kal ala, na drugom bi učio suru Al-Kafirun, a na trećem rekatu učio bi suru Ihlas, a u nekim rivajetima stoji od Ajše da bi učio, kaže, nekad posle sure Ihlas i Felek i nas još. Također spominje se da bi učio na džumi namazu nekada, zajedno sa surom Al-Gašije, ali tak hadith Al-Gašije i suru Al-A'la, znači ove dvije kur'anske sure, a nekad i na bajram namazima, tako se prenosi od Rasula sallallahu alejhi ve sellem, da bi ovu, znači, kur'ansku suru nekad izdvajao, znači, za ove namaze, pogotovo za vitr, a nekada, znači, za džumu i bajram namaze. Što govori o posebnosti odabranosti kur'anske sure? Pa u prvom ajetu ove kur'anske sure nakon Euzubillahi mineš-šeytanir-racim, bismillahir-rahmanir-rahim, kaže uzvišeni stvoritelj, naređujući, obraćajući se vjernicima, sabbih isma rabbikal a'la. Doslovno, znači, ovo je imperativ, sebi hvali, veličaj, slavi isme ime svoga uzvišenog stvoritelja ili svevišenjeg stvoritelja. Kaže ovdje Ibn Sejmin, ova riječ sebi te sebi znači očisti ili odstrani od imena tvoga gospodara sve što, kaže, njemu nedolikuje. Jer ime tvog gospodara je, znači, plemenito i veličanstveno. Jer tesbih ima, znači, ima za cilj tenzih, a to je da se od Allaha odvoji bilo kakav nedostatak ili mahana ili ajb od svega onog što, znači, ne priliči, nedoliko da se spomene uz Allaho ime. Jer Allah uzvišeni, znači, plemeniti naš stvoritelj, znači, daleko od bilo kakvog nedostatka. Pa kad se kaže sebih, znači, slavi i veličaj svog stvoritelja koji je daleko od bilo kakve manjkavosti i bilo kakvog nedostatka. Jer sve Allahove osobine su takve, znači, njima nikakav nedostatak, niti manjkavost, niti bilo kakva mahana ne dolazi, znači, ni sa jedne strane. Pa kad se kaže, na primjer, Allahovo lijepo ime, El-Hayy, El-Hayy ul-Qayyum, znači, iz njega se izvodi svojstvo, znači, života. Ovo svojstvo Allahovog života je potpuno savršeno, jer on je uvel evvel uvel afir, ona je prvi i posljedni, znači, on je prvi i posljedni. Znači, prije njega ništa nije postojalo, niti će posle njega išta postojati. Dok kod ljudi bilo koja osobina, znači ljudska, je, znači, nepotpuna.
Jer prije nego što smo mi postali, znači bili smo ništa. Dok nas Allah uzvišeni stvorio, znači svojom voljom, svojom odredbom, a isto tako nakon završetka našeg života opet ćemo postati ništa, sve dok nas uzvišeni stvoritelj ne proživi na sudnjem danu. Jer sve na ovoj zemlji, kako kaže uzvišeni stvoritelj, kullu men alejha fan, sve na ovoj zemlji će nestati, ojabka veđu rabbike, dil dželali veli kram. Ostaće samo lice tvojeg gospodara, plemenitog i veličanstvenog. Znači, pa kad se spominje bilo koje Allahovo svojstvo, a ovdje je rečeno, e'ala, slavi veličaj ime tvojeg gospodara uzvišenog, veličanstvenog, znači ono odnosi se na potpunost i savršenost Allahovog, znači i imena i Allahovog lijepog svojstva koji je spomenuto. Kao na primjer sam, znači Allahov, mogu bi reći slug, jel? On je potpuni savršen, znači ili Allahovo znanje. Kako se spominje u Kur'anskom ajetu koji nam je prethodio ovdje iz sure Mujadala, kada je Allah uzvišeni spominje se da je znači objavljen u povodu objave, znači sure Mujadala u prvi ajeti, kad sam je Allahu kavle letite tuđadiluke i zauđihava teštake ila Allah. Tvoj gospodar je čuo, kaže, riječi one koja se žalila tebi po pitanju svoga muža, čuo je znači Allah uzvišeni ove riječi, mada spominje se, govorili smo o tome, znači u povodu objave u Kur'anskog ajeta, da je Aisha, mada je bilo u maloj sobi toj, zajedno s Rasulom sallallahu alejhi ve sellem, nije čula. Nastojala da čuje, znači trudila se da čuje šta ova žena žel, kad se žela na svoga muža, kad je šta šapuće i govori Rasulu sallallahu alejhi ve sellem, ali nije čula te riječi. Međutim, čuje Allah uzvišeni iznad sedam nebesa, pa je spomnio se da je kazala nakon toga Aisha, Elhamdulillah, da di wasa sam uhul asfad. Hvala Allahu, čiji kaže sluh, obuhvata sve glasove, sve glasove. Znači, pa kad se bilo koje Allahovo lijepo svojstvo ime, znači spomene, ono je savršeno i potpuno. Znači, ova riječ sedbih, znači, odnosi se na to da znači slaviš veliča svog gospodara koji je daleko od bilo kakve manjkavosti. Ovdje se misli, rečeno je ime svog gospodara, ali se želi reći time, znači, slavi veliča svog gospodara ovim riječima, da izgovoriš Subhana Rabbil A'la, znači ovim riječima, znači, tesbihom, spominjući njegovo ime. Spominjući njegovo ime. I ovo odnosi se, draga braćo, ne samo znači na pomen samo jezikom, nego i srcem, da oboje bude uključeno. I da čovjek samo recimo, da izostane recimo govor jezika, a da bude recimo samo srce, nego oboje. Jer Allah uzviše znači oboje ovim ajetom naređuje. Dalje uzviše stvoritelj ovdje sebe opisuje da on el e'ala, a ovo e'ala dolazi od ulu, znači od uzvišenosti. A postoje dvije vrste, kako kažu islamski učenjaci, Allahove uzvišenosti. Uluhu, zat, uzvišenost bića i uluhu sifa, i uzvišenost svojstava, svojstva. Pa što se tiče, kaže, uluhu, znači i uzvišenost Allahovog svojstva. To su, znači, to se odnosi na to da su Allahova sva svojstva potpuna. Znači, sve ono što je Allah sebe opisao u svojoj plemenitoj knjizi, u Koranu, i što ga je opisao, kako ga opisao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, znači opet putem vahja koji je njemu dolazio od uzvišenog stvoritelja, to su svojstva, znači uzvišena i plemenita, znači kojima nikakav nedostatak ne priliči dolikuje. Jer se spomni u Kur'anskom ajetu, walillahi al-mathalu al-a'la. Allahu pripada najuzvišeni primjer. Allahu pripada najuzvišeni primjer. A što se tiče uzvišenosti Allahovog bića, i na to se odnosi znači ovaj Kur'anski ajet, to je da je Allah uzvišeni sa svojim bićem i sa svojim robom. Znači da nikako znači nije nisko poput ljudi, nego znači da je iznad svojih robova, kako se spominje znači u vjerodostojnim predajama mustavin ala arši, znači iznad arša, u sedam kur'anskih ajeta došlo je znači ajeti koji govore o tome. Ar-Rahmanu ala arši stava, uzvišeni se iznad arsa, arša uzvisio. Znači pa kad se kaže uzvišenost uzvišenog stvoritelja, znači odnosi se i na uzvišenost njegovog bića, da je iznad svojih stvorenja, iznad arša, kako o sebi sam govori u Kur'anu, a isto tako da su njegova svojstva, znači uzvišena. Pa nam uzviše stvorite ovdje naređuje znači ovo. I ovo je ovaj kuranski ajet, poslanik sasvim odredio da se uči znači na seždi, svakako prema znači, vahiju objavi uzviše stvorite. Zatim kaže uzviše stvorite sad u sljedeća tri ajeta govori nam opet o sebi. Znači prvo je rekao da je uzvišen, da je njegovo ime i njegova svojstva i njegovo biće da je uzvišeno, veličanstveno, daleko znači od bilo kakvog nedostatka i uzvišeno od toga da bude nisko, poput njegove stvorenje. Zatim opisuje sebe pa kaže Elledi halaka fasawa, koji sve stvara i sve čini skladnim. Ja. Allah je taj, draga braćo, koji znači sve stvara i čini skladnim. On je onaj jedini koji iz ničega stvara. Iz ničega stvara. Znači, min aden. Znači, da nije prije toga postao, on to stvara. Kako kaže uzvišeni stvoritelj u suri Hadž, ja imam nasu
Duribe mefel, fastemiule. O ljudi, naveden vam je primjer, pa ga poslušajte. Innal ladina tad'una min dunillahi la yakhluqu dhubaba wa la yastama'u lahu. Oni koje vi dozivate, kaže mimo Allaha, oni nisu u stanju da stvore niti mušicu običnu, kad bi se svi sakupili. Ovaj je rekao Allah navodi primjer pred islamskim Arapima, a važi za dan danas. Za najveće naučnike i mada je danas čovječanstvo znači na visokom stupnju odmaklo znači u toj tehnologiji i naučio napretku. Međutim, kad bi se svi sakupili, da sakupe običnu, da naprave ili stvore običnu mušicu, ne bi to bilo u stanju. Običnu mušicu. Jer Allah uzvišen je taj koji stvara iz ničega, koji stvara svojom riječu. Kako kaže u suri Al-Imran, inna methada Isa inda Allahi ke methali Adem. Primjer Isa alaihi salama kod Allaha je kao primjer, kaže Adema. Halakahu min turabi fumme kale lehu kum fayakun. Stvorio ga, kaže, od zemlje, zatim mu je rekao, budi. I on je bio. Znači on je nastao, on je postao. Znači to je Allah stvara svojom riječju, svojom odredbom. I zbog toga ovdje znači govori nam o ovome, alladhi khalaqa fasawa. On je jedini koji stvara i koji stvara u najljepšem obliku. Onaj koji je stvorio čovjeka u najljepšem obliku. Kad se kaže ova riječ fasawa, onaj koji je stvorio kaže u najljepšem obliku stvorio čovjeka, odnosi se u prvom redu na čovjeka, na insana. Jer je Allah najsavršenije odredio stvorenje da bude upravo čovjek. Kako kaže o tom čovjeku u suri Infitar, a to je prethodno djelo, alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak. Onaj koji te stvorio, zatim te kaže ispravnim i srazmjernog tijela stvorio. Znači, čovjeka stvorio iz ničega, zatim dao da svaki njegov tjelesni organ bude srazmjeran i uspravan. Fi ayyi surati ma sha'a rakabak. I koji obliku htio on te stvorio. Znači, sastavio. Lekad halakna lisana fi ahsani takvim, u suri Tin se kaže čovjeka smo doista stvorili u najljepšem obliku. Pa kad se kaže fasawa ovdje, odnosi se u prvom redu na čovjeka, jer to je Allahov najsavršenije stvorenje. Jer nema, znači među drugim stvorenjima Allahovim, nema ni jedno savršeno poput čovjeka. Da su njegovi tjelesni organi tako podignuti, pogled čovjekova glava znači nalazi se na najvišem dijelu znači njegovog tijela, srce, pluća, zaštićena znači rebrima, pa sprečavaju potrese i ostalo, lobanja znači koja štiti također čovjekov znači mozak. Zatim tjelesne znači ove duplje znači u kojima se nalaze oči, savršeno čuvaju čovjekov organizam od povreda i vid njegov znači od toga da ne daj Bože izgubi ga čovjek glavu. Onaj koji čovjeka znači alladhi khalaqa fasawa, koji čovjeka stvorio znači u najdoličnijem ili priličnijem i on ako kako čovjeku najbolje paše i godi da bi znači živio na ovoj zemlji, Allah ga je tako u tom obliku stvorio. والذي قدر فهدى. Zatim kaže o sebi uzvišeni stvoritelj dalje, njegova osobina je. On je onaj koji čovjeka kaže kadar, koji sve smjerom, znači određuje čovjeku sve smjerom, fehda i još upućuje na pravi put. Pa kažu komentatori Kur'ana ove riječi uzvišenog stvoritelja, znači koji kaže čovjeku određuje sve, prvo njegova stanja, znači i kako će prije nego što dođe na ovu zemlju, prije što se rodi i izađe iz majčine utrobe, Allah uzvišeni mu odredio faze kroz koje će proći. Odredio mu svaki detalj njegovog tijela koji je još u majčinoj utrobi se formira. Zatim isto tako čovjek koji znači sve tjelesne i druge osobine. Zatim njegova svojstva odredio. Sve stavio znači u određenom mjeri koja je potrebna čovjeku. Čak i stanja ljudska, čak njegovo tijelo znači srazmjerno je ovoj Allahovoj odredbi. Znači sve Allah uzvišenim smjerom odredio. وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ فَقَدَّرَهُ تَقْدِيرًا. Allah je svaku stvar odredio, stvorio, a zatim joj kaže oblik koji je htio dao. Znači, odredio je tačan oblik koji je potreban toj stvari. Zatim spomni odriži stvorite da također on je onaj koji čovjeka upući. Pa kaže فَهَدَا. I on je onaj koji čovjeka nadahnije, usmjerava. Ovo se odnosi, drago vraću, na dvije vrste hidajeta uputi. Hidajetu šer'ije. Znači, to je Allahova uputa koji on daje i hidajetu keunije, znači šarijatska uputa i kosmička. Pa prva se keunije kaže to je da Allah uzvišeni stvorio svako stvorenje. Stvorio svako stvorenje i uputio ga za ono da se može snaći ili može pronaći smisao onoga zbog čega je stvoren. U ovom kontekstu spominje se kaže da je faraon rekao Musa alejhiselam. Kada je upitao znači on Musa, faraon, فَمَنْ رَبُّكُمَ يَا مُوسَ. Ko je, kaže, vaš gospodar, o Musa? Pa je rekao Musa njemu, قَالَ رَبُّنَا الَّذِي أَعْتَى كُلَّ شَيْنْ خَلْقَهُ ثُمَّ هَدَى. Naš gospodar je onaj koji je, kaže, svakoj stvari koje je stvorio,
Znači dao oblik, a zatim je uputio. Znači Allah uzvišeni svakog čovjeka, svako stvorenje svoje usmjerio i uputio. Čak običnu pticu, kako se spominje hadisu našeg poslanika, ujutro osvane praznog, znači stomaka ili volja ovdje, a navečer se vrati kući svojoj, znači u svoj dom ili svoje gnjezdo, sita. Svako stvorenje svoje. Običnu žabu ili miša, na dan uzvišeni stvorite kako će naći hranu, kako će se razložavati, kako će preživjeti, kako će se spasiti. Znači svakom živom biću Allah uzvišeni znači dao je hidajetom ovim, dao je znači dao je uputu kako će znači živjeti, preživjeti. Čak znači mrava običnog. Pa spominje se da kažu mravi kad predosjeti znači ako su blizu znači njihovi mravinjaci blizu rijeke kakve ili korita riječnog, ako pred kišu kaže predosjete i sklonu se, napuste. Nauči se utvrditi to, znači da oni to jel, primijete. Također kaže, pogledajte upute Allahove za vrave, kažu kad sakupe sjemenke ili zrnevlje, pa unesu u svoju, znači, svoj mravinjak, boje se klijanje, jer ako počne klijati to sjemenje zbog glavije, kaže, pa će popase, pokvarit će se, iznose to na sunce, pa suši, pa ponovno nosi. Ili kaže, ako opet postoji opasnost, raspolove i onda neće klijati. Koji je uputio na to? Uzmiš stvorite, znači ovim svojim i dajete uputom svako stvorenje, pa čak i tog mrava, dao mu je način, znači usmjerio ga na to, nadahnuo kako će se znači služiti svim onim što Allah uzmiš dao, kako će znači preživjeti. Tako se spominje slično za pčelu, da je Allah uzmiš znači nadahnuo pčelu, znači nadahnuo, pa ona zna sa kojeg cvijeta će uzeti ono što je korisno za nju, znači i za njen podmladak da bi znači i prehranili. Što se tiče šarijatske upute, znači i dajete šarije, a to je draga braćo znači ono što Allah daje, što daje vjernicima, što daje vjernicima. Spominje se u Kur'anskom ajetu da je rekao uzvišeni stvoritelj: وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ فَاسْتَحَبُّوا الْعَمَى عَلَى الْهُدَى. Što se tiče, kaže Samuda, mi smo ih uputili, znači poslali smo poslanika koji će objasniti pravi put, ukazati na put dobra i put zla. فَاسْتَحَبُّوا الْعَمَى. Pa su oni, kaže, više voljeli ili su više davali prednost slijepilu, znači nad pravim putem, ali Buda nad pravim putem. Znači, misli se ovdje da znači, znači da Allah uzvišeni taj koji čovjeka upućuje. Znači, šalje mu zbog toga poslanike i vjerovjesnike, zbog toga objavio knjige, daje čovjeku put, ukazuje mu na pravi put, ima šakirama, ima kefura. Pa ili čovjek odabira da bude zahvalan Allahu ili da bude nevjernik. Jer uzvišeni stvoritelj znači putem vjerovjesnika objavio je ljudima svim. Svi su vjerovjesnici pozivali, znači, ani Abdullah ibn Shtanik utagut, da ljudi znači obožavaju samo Allaha, da se kloni taguta, znači ono što obožavaju ima Allaha. I govorili su ljudima kako je što naš vjerovjesnik govorio, znači da je uzvišeni stvoritelj stvorio nas radi ubudijeta, radi orobovanja njemu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. A džine i ljude nisam stvorio osim da bi ibadet činili. Znači to su vjerovjesnici prenosili ljudima. Dalje uzvišeni stvoritelj dragi braćo nakon pomena ovih znači njegovih osobina i svojstava kaže: وَلَّذِي أَحْرَجَ الْمَرْعَ. I on je taj koji čini da rastu pašnjaci. Draga braćo, uzvišeni stvoritelj obraća se pred islamskim Arapima, za koje su pašnjaci, nakon padanja kiše, znači hrana za njihovu stoku. Pa im govori, on je taj, vaš stvoritelj, Allah je taj koji daje da rastnjaci, da pašnjaci znači rastu. Da nakon kiše zalenila, znači da se pojavi na njima znači trava koju jede vaša stoka. Zatim kaže: فَجَعَلَهُ غُثَاءً أَحْوَى. A zatim će ponovo učiniti da postanu suhi ili potamljeni. Znači, kao što i čovjek, znači, kad dođe na ovaj svijet, biva, znači, mlad i pun energije i života, polako pred svoj život, znači, pred kraj svoj života, potamni ili postane suh, kao da iz njega, znači, taj život odlazi, pa često se navodi, znači, navodi se ovaj primjer oživljavanja, znači, putem kiše, zelenila na zemlji, kao što znači svakako i uputa i Allahova vjera znači oživljava ljudska srca. Pa Allah uzvišeni znači čini da se znači i ovi pašnjaci za zelene, a isto tako oni nakon toga čini da potamne, da postanu suhi. Nakon pomena, draga braćo, ovih osobina njegovih, ova prva četiri kuranska ajeta, Allah uzvišeni obraća se vjerovjesniku koji je veliku muku mučio ili koji je nastojao da što prije Kur'an zapamti. Jer od njegove silne znači želje i straha od toga da se bilo što od Kur'ana ne zagubi,
Čim bi, kaže, džebi mu počeo učiti kuranske ajete, on bi više puta ponavljao za njim brzo, žurio bi da, znači, što prije zapamti kako ne bi, znači, bilo šta od toga promaklo. Pa mu Allah želi olakšati, pa mu kaže, senuqriuke fela tansa, mi ćemo te doista, Muhammede, naučiti da učiš Kur'an, naučimo te, znači, da zapamtiš te kuranske ajete i njegove propise ti objasniti, pa nećeš ništa od toga zapamtiti. Međutim, izuzma istoga, pa kaže, illa maša Allah, osim onoga što tvoj gospodar bude htio. Znači, ako nešto ti kuranske ajete tvoj gospodar bude htio da zaboraviš, ti ćeš zaboraviti. Mi ćemo te naučiti da izgovaraš Kur'an, pa ništa od toga nećeš zaboraviti. Kako se spominje ovaj, znači, derogiranje Kur'ana, zove se nesh, u suri Bekara se spominje. Ma nansah min ajetin eu nunsiha ne'ti bi hajri minha. Ako, kaže, mi jedan kuranski ajet ne derogiramo, ili, kaže, ne sklonimo ili iz Kur'ana, a da ne donesemo bolji ajet od njega, korisniji od njega, evo misliha, ili poput njega, kaže. Elam ta'alam enna Allaha la kulli shay'in qadir. A zar ti ne znaš, Muhammede, da je Allah doista na svakom stvari moćan? Znači, ovo se spominje u Kur'anu i danas imaju određeni kur'anski ajeti koji su derogirani, čiji propis više ne važe, ali ostalo njegovo učenje. A postoji kur'anski ajeti koji su bili u Kur'anu, ali su, znači, dokinuti, znači, i koji čak i njihovo učenje, znači, derogirano od tih kur'anskih ajeta. Pa se ovo spominje, znači, da će Allah uzvišeni poslanika učvrstiti u pamćenju tog Kur'ana, da neće ništa od toga zaboraviti, osim ako Allah nešto od toga odredi. Jer je Allah onaj koji zna i ono što je tajno i što je javno. Pa kaže, innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Jer doista Allah zna ono što vi na javu iznosite, ono što govorite, a i ono što tajite. Ma yakhfa, ono što se skriveno u vašim srcima, što čovjek, znači, taji, što možda drugima ne iznosi. Od ovih tajnih stvari, Allah zna, draga braćo, znači ono što čovjek spominje u kuranskom ajetu, ha'inata a'yunin, skriveni kriomice pogled, znači koji čovjek učini. I ono što taji u svojim srcima, znači u svojim srcu od nekakvih želja, od, ne daj Bože, nifaka ili licemjerstva. وَلَكَدْ خَلَقْنَ لِسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ. Mi smo čovjeka stvorili i dobro znamo šta mu njegova duša haji. Znači čak taj govor čovjekove duše je njemu. Šta mu duša ono savjetuje, preporučuje, وَنَحْنُ أَحْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. I mi smo čovjeku bliži, kaže, od žile kucavice. Znači Allah je svojim znanjem bliže čovjeku od žile kucavice. I dobro zna šta čovjeku njegova duša šapuće, došaptava. Znači pa se od Allaha ništa ne može sakriti. Zatim uzvišeni stvoritelj obećava našem vjerovjesniku da će mu svo dobro učiniti dostupnim. Znači sve što je dobro i korisno da će vjerovjesniku učiniti lakim. Venu jes siru kelil jusra. Mi ćemo ti doista, Muhammede, olakšati, znači, svako dobro. Ili svako dobro ćemo tebi učiniti dostupnim. Od ovog drugog dobra, draga braćo, jesu propisi Islama koje je Allah uzvišeni propisao ovom umetu, koji su najlakši propisi. Ako spomnim u kuranskom ajetu, ma šara lekum fi dini min usr. Gospodar vaš vam ništa u vjeri teškim nije propisao. La yukellifullahu nafsan illa wus'aha. Allah nijednu dušu ne zadužuje preko njegovog zaduženja. Jer završici ajeta i sure Bekare spominje se da su, znači, objavljeni vjerovjesnik sa Ramazana i da je, znači, na njih u onoj dobi kad se kaže Rabbena la tahmil alejna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Gospodar naš, nemoj na nas tovariti poteškoće kao što si tovario na narode prije nas. Wala tuhammilna ma la taqata lana bih. I nemoj nas zadužiti onim što ne možemo podnijeti. Na kraju tih ajeta da je Allah uzvišeni, znači, uslišio i rekao kad fe alki, to sam učinio. Znači, pa na ništa uzvišeni stvoritelj, znači, nije od teških stvari propisao našoj vjeri. Pa se ovdje kaže i učinit ćemo ti, o Muhammede, da svo dobro tebi bude dostupno, znači, da bude ti lahko. Spomnije se da jedne prilike da su ashabi upitali Rasula sallallahu alejhi ve sellem vezano za kad im je spomenuo, znači, da je svakom čovjeku već kullu bani ademe, kaže, mektubun maq'aduhu min al-dženneti in kana min ehli dženne. Svaki, kaže, sin Adem, napisano je njegovo mjesto u džennetu ako je, kaže, ostavnika dženneta. Wa kullu bani ademe mektubun maq'aduhu min an-nari in kana min ehli nar. A svaki, kaže, sin Ademov, napisano mu je, zapisano, znači, levhi mahfuzu, njegovo mjesto u dženevskoj vatri, ako je, kaže, ostavnika vatri. Pa jedan od sahaba rekao, Allahu poslaniče, efela nedelo amel wa nekta. Hoćemo Allahu poslaniče ostaviti djela i osloniti se na to što je Allah zapisao levhi mahfuzu. Pa je rekao, la, nemojte raditi, i amelu fe kullu mu jeseru nima kulika le.
Nego radite, kaže, jer svakom je olakšano ono zbog čega je stvoren. Znači svaki čovjek, njemu je lahko činiti i ono zbog čega ga Allah stvori. Znači, da li za džennet ili za džennetsku vatru. Pa ovdje uzvišeni stvoritelj znači obećava da će svako dobro poslaniku sallallahu alejhi ve sellem znači učiniti dostupnim. Zatim kaže ovdje dalje od znači počasti našem ummetu kaže uzvišeni stvoritelj fadhakir in nafati zikra. Pa ti kaže opomeni o Muhammede ako kaže pouka bude od koristi ili pouka će već od koristi biti. Znači ovdje poslanik sam se naređuje uzvišeni stvoritelj da opomeni. Spominje se drugom kuranskom ajetu inna zikra tanfa'u mu'minin, fadhakkir inna zikra tanfa'u mu'minin. Ti opomeni Muhammede, a kaže opomena doista koristi vjernicima. Znači ona će vjernicima koristiti. Mada je ovdje rečeno kaže pouka će već od koristi biti. Znači dozvaće se neko o toj korici. Znači neko će tu poruku znači primiti od tebe. Fadhakkir inna fati zikra. Znači ti opomeni Muhammede ljude, Allahovim ajetima, znači znakovima koji su već spomenuti ovdje. Znači od toga da je Allah uzvišeni veličanstven, da je njegovo ime znači slavljeno i veličanstveno i da je iznad znači njegovi iznad bilo kakvog nedostatka, da je iznad svojih stvorenja i svojim bićem i svojim svojstvima. Da je on onaj koji je stvorio čovjeka iz ničega, da je on onaj koji znači određuje čovjeku sva njegova stanja, znači određuje i zatim nakon toga upućuje čovjeka. Da je on onaj koji izvodi pašnjake i na kraju čini da potamnjeni. Znači ovim ajetima i drugim Allahovim ajetima ti znači opominji ljude. Jer će opomena doista kaže biti znači od koristi. Zatim spominje uzvišeni stvoritelj znači dvije skupine ljudi kad je u pitanju Allahova opomena. Pa kaže se je zekeru me jahša. Opomenut će se ili dozvaće se ili od koristi će biti opomena onome kaže ko se bude bojio svog gospodara. Znači onaj ko strahuje od svog gospodara, od njegove kazne, ko vjeruje čvrsto u njega. Kako se spominje u kuranskom ajetu sure Furkan. وَالَّذِينَ إِذَا ذُكِرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُوا عَلَيْهَا سَمَّنْ وَأُمْيَانَ. I oni, kaže, koji kad se opomenu ajetima svog gospodara, znači ne ostaju pored njih, kaže, šutljivi, niti znači sam, misli se, ni slijepi, ni gluhi. Kad im se spominu Allahove ajeti, znači oni se odazovu njima, nisu znači ni slijepi, ni gluhi. Jer onaj ko se boji svog gospodara, on će se odazvati kako ovdje kaže uzvišeni stvoritelj. I u drugom ajetu smo spomenuli in nefati zikra fa zekir inna zikra fa inna zikra tenfel umini. A ti opomeni jer doista opomena znači koristi vjernicima. Zatim spominje drugu skupinu, a to su nesretnici. Pa kaže u etajed nebuhel eška. A ovu će opomenu Muhammede izbjegavati, kaže onaj najnesretniji. Znači, nemu neće koristiti. A to je, draga braća, onaj znači koji je već predodređen za džehennemsku vatru. Znači, on znači neće se opomenuti. Kako se spominje u kuranskom ajetu, وَمَّنْ لَدِينَ سَعِدُوا فِي الْجَنَّةِ. A oni, kaže, koji budu sretnici, oni će biti u džennetu. A ovo su, znači, nesretnici, pa kaže za njih, وَمَّنْ لَدِينَ شَكُوا فِي الْنَارِ. A oni koji su nesretnici, oni će biti u džennetskoj vatri. Znači, njima je već predođena džennetska vatra, svakako pravedno, zbog toga što oni sami, kako se spominje za Semud, فَاسْتَحَبُّ الْأَمَى عَلَى الْهُدَى. Jer su sami, znači, dali prednost nakon upute, nakon poziva vjerovjesnika, dali su prednost, znači zabludi, slijepilu nad uputom. Kako se spominje za kontekstom Musavog naroda. فَلَمَّا زَاغُوا زَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ. A kad su oni, kaže, poskrenuli, Allah je dao da je poskrenuo njihova srca. Znači kad su pravoga puta skrenuli, Allah je dao da je njihova srca poskrenuo sa pravoga puta. Nakon pomjena ove dvije skupine, znači skupine sretnika koji će se odozvati, to će oni koji će biti u džennetu, onaj ko se boji svog gospodara, kako se spominje za njih u kontekstu sure Nazijat. فَإِذَا جَاءَ طَامَّةُ الْكُبْرَى يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى وَبُرِّزَتِ الْجَهِيمُ لِمَا يَرَى فَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. A onaj ko bude, kaže, bojao se stajanje pred svojim gospodarom i bude svoje duši uskraćivao, znači, strasti, فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Znači, onaj ko je imao kod sebe strah od Allaha, znači, hašjet, znači, on će, njegovo će mjesto u džennetu biti boravište. Zatim spominje uzvišeni stvoritelj da će taj koji je nesretnik, koji će biti u džennetu, kaže, أَلَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى, ući u raspansanu ili veliku vatru. To je džennetska vatra. Spominuto je, draga braća, ovdje kubra, velika, jer je dunjalučka vatra u odnosu na nju mala.
sugrađan. Jer se spomni u hadisu vjerodostojnog kod muslima enne nare dunja džuzu min sabine džuzen min nare l'ahire. Dunjalička vatra je samo, kaže, jedan od 70 dijelova ahiretske vatre. Ja. Znači, ova je 70 puta od nje žešća, zato se kaže nare l'kubra. Znači, sigurno će ući u tu džehennemsku vatru, veliku, ogromnu. Thumme la yamutu fiha wala yahya, u kojoj neće umrijeti ni živjeti. U kojoj nema ni smrti mu, pa da umre od nje, da se razrahati, a niti života. Života misli se u žitku. Znači, u tu ogromnu džehennemsku vatru u kojoj neće ni biti živ, pa da se, znači, niti da umre pa da se razrahati. Jer će oni sami dozivati i govoriti, dozivati Malika, džuvara džehennema i govorit će lijakdi alejna rabbuk, nek nam tvoj gospodar, o Malik, nek nam, znači, presudi, pa znamo u predaji da je došao od Rasula Sosem, da će, znači, biti dovedena smrt u liku bijelog rogatog ovna, da će biti zaklana između džehennema i dženneta i džehennema, da će se povikati ja ehlen nari hulud velen naut, o stanovnici dženneta, džehennema, vječnost i nema više, znači, smrti, a zatim se povikati također stanovnicima dženneta, o stanovnici dženneta, znači, vječnost, nema više smrti. Znači, pa on u toj vatri prvo neće se odmoriti. Neće živjeti, niti će živjeti, kaže, životom, znači užitka, bilo kakve sreće. Kullama nadjat juluduhum badalnahu juludan ghayraha liyadhuku al'adab. Kad god im njihove kože izgore, znači neće od tog, kao što čovjek danas kad bi bio bačen u vatru, skončao bi tu, umro bi za neko vrijeme, izgorio bi. Međutim, ovdje uzvišeni stvoritelj, da bi ono osjetili pravu patnju, kad god im, kaže, njihove kože izgore, kako se spominje u suri An-Nisa, mi će mi, kaže, zamijeniti drugim kožama, pa razum navodi liyadhuku al'adab, kako bi osjetili pravu patnju. Pa opet izgori, pa opet iznad toga da vas Allah uzvišeni, znači, spasi toga. Reče im se zatim, kaže, tala innekum makifun, reče im se, doista vi ćete u njoj ostati vječno. Znači, u njoj neće biti nikakvog rahatluka. La yamutu fiha wala yahya, u kojoj, kaže, neće ni umrijeti, niti živjeti. I ovdje, draga braćo, Allah uzvišeni, znači, završava govor ovim nevjernicima, da nas Allah uzvišeni njih, znači, sačuva i njihovi poslova. Spomni se, draga braćo, kod šeha Džezajra ovdje sad neke fajde ovih kuranske ajete. Pa kaže, prije svega, isporuka ovih kuranske ajeta jeste, kaže, obaveznost tesbiha. I tu, kaže, na seždi. Pa znamo da islamski učenjaci govore, draga braćo, znači, na seždi treba izgovoriti najmanje tri puta subhana rabbijal a'la, tri puta najmanje. Lijepo da to bude neparan broj, pa može, znači, biti poslije toga, znači, 5, 7, 9 ili više, znači, međutim ovo je, znači, najmanje 3 puta. Zatim također, dakle, znači, spominje se od fajda ovih kuranskih ajeta jeste, kaže, da ova sura, znači, lijepo je da se uči na vitr namazu, već smo spomenuli to, na, znači, prvom rekatu, nakon Fatihe. A već smo rekli, znači, drugom kafiru i sura, znači, sura Ihlas. Također, Rasul Sultan kaže, učio bi ovu kuransku suru nekad, kaže, učio bi na Bajrame, to smo kazali, na Bajrame nekad na džumi namazu. U njoj se spomni u ovoj kuranskoj suri da također Allah uzvišeni obradovao Rasula sam sa dvije, kaže, radosne vijesti. Prva je, kaže, to ennehu se joj seruhu li ljusa, da će mu Allah olakšati svako dobro. Znači, da će mu propise koji su lagani, znači, koji su lahki, da će mu svako dobro učiniti dostupnim. Znači, to je prva, kaže, prva, kako bi kazali, radosna vijest našem poslaniku sa sam. Znači, ništa Allah uzvišen našem umetu nije propisao teškim. Pogled, drag braću, kada sam jedne prilike rekao, kaže, fudiltu alel anbijaji bisit. Evo, kema kala Rasul sam, kaže, date mi je prednost na drugim, vjerovijest sa šest stvari. Šest, znači šest nekakvih, znači, fadileta vjernosti. Pa spomnije se, između ostalo, kaže, džujlet lijel ardu mešćideva tahura. Zemlja me je čita učinja mešćidom. Znači, može muslima godo ćeš planiti. Kaže, vanusirtu vjerubim masirata šahri. Pod pomogu sam strahom, kaže, u razne mjesec dana. Znači, i druge, znači, uhillat lijel ganaj, meni je dozvoljeno, kaže, ganimec. Znači, mnoge drage, druge stvari, Allah uzviše dao je, znači, vjerovjesniku sa osnovim, i propise lagane koji su jednostavni, jednostavni, u kojima nema nikakve poteškoće. Propise nama su jednostavni. Pogled, drage, braćo, musliman, ako treba postiti mjesec Ramazana, ako je na putu, Allah ga oslobađa toga. Ako je bolestan, ne mora postiti. Ako prijeti nešto njegovom, znači, zdravlju, od tog propisa biva oslobođen. Znači, ništa Allah uzviše nije propisano teško. Pa je to prvi bašarat u ovoj suri, kur'ansku, Allah mu je rekao,
venu jasiru kelirusra, mi ćemo ti, znači, svo što je lahko ili propisa lahke omogućiti i sve što je dobro dostupno učiniti. Kažu drugi bešaret u ovoj suri, jeste, kaže, da će mu Allah uzvišeni sačuvati Kur'an. Kur'an, što, draga braćo, nije bio slučaj sa prijašnjim Božim objavama. Znamo da su iskrivljeni, da su određeni ajeti i poglavlja Allahovog govora iz tih knjiga, znači izvađene, da su mijenjene shodno željama ljudi, znači sa mjesta određenih, da su propisi čitavi, znači iskrivljivani. Međutim, Allah uzvišeno obavezao se ovdje, mada je poslanik se trudio se da zapamti taj Kur'an. I kaže, prije što bi Džibril stigao da proučim u kur'anski ajet, on bi već poslanik ga ponavljao. Pa mu Allah ovdje daje bešaret, znači da će čuvat mu Kur'an, pa kaže, sa nu kriju ke falatansa. Mi ćemo te naučiti Muhammede, pa ništa neće zaboraviti. Osim onoga što bude gospodar, znači, htio. Znači, pa ovdje, znači, ovo je Allahov, znači, milost, jer je, znači, spriječio ili sačuvao da bilo šta se od Kur'ana zaboravi, jer je, kaže, učinio da resno sve što, znači, čuje Kur'ana zapamti, pa bi, kaže, često ovu kur'ansku suru pogleda vrhaću. I iz tog konteksta je poslanik učio, kaže, na praznicima muslimana, a to su džuma i bajram, jel? I na vitru, jel? Zato što su u ovoj suri kur'anskoj došli, znači, ovi bešareti. Znači, prvo da je umet u našem propisu najlakši propisi, najljepši propisi, znači, nisu zaduženi, pogledajte, kod Benu Israila, samo jedan primjer, znači. Ta oba kod nije bila samoubistvo. Uktulan fusekum. Ubijte sami sebe. To je ta oba kod nije bila. Ako ćeš da ti Allah primi ta oba, počini samoubistvo. Kod Benu Israila. I ovo drugo znači što je Allah uzvišeni se sačuvao Kur'an, jer se obavezao inna nahnu nazalna zikra, wa inna lahu lahafizun. Mi smo doista zikr opomenu, Kur'an objavili, mi ćemo ga čuvati. Dalje, dragi braćo, uzvišeni stvoritelj sad govori o vjernicima. Šta će njima dati? Jer ovo je stil Kur'ana. Kad spomene jedne, onda Allah uzvišeni govori o drugima. Kako bi, znači, postiglo se bodrenje, dragi braćo, i zastrašivanje. Zastrašivanje od puta nevjernika, od puta onoga ono što oni radi, i bodrenje ili posticanje na dobro, na put dženneta, na put, znači, dobrih djela i put nagrade Allaha. Zatim spominje, pa kaže uzvišeni stvoritelj ovdje. Kad eflaha men tazaka, uspio je, spasio je se, felah postigo, kaže, onaj ko se očisti. Kažu komentatori Kur'ana, draga braćo, ova riječ felah, kad dođe u Kur'an, i muflihun, i juflihun, odnosi se, draga braćo, to smo više puta spominjali, a to komentatori Kur'ana često spominju, kažu, feuzu bil mergub, da čovjek, kaže, postizanje onoga što čovjek želi i priželjkuje, a to je džennet. Kaže, vanadžatu min marhub, i spas od onoga čega straguje, čega se boji, a to je džehennem. Pa je pravi muflih, znači pravi uspjeh, uspije onaj, znači ko to postigne. Ko to postigne. Kako spomni u kur'anskom ajetu, فَمَنْ زُحْزِهَا عَنِ النَّارِ وَاُدْخِلَ جَنَّةَ فَكَدْ فَازَ. Ko bude sačuvan džehennemske vatre, znači i bude uveden u džennet, taj je uspio. Taj je najvećim uspjehom uspio, znači nema nad njim uspjeha boljeg. Pa ovdje uzmiš stvrte, spomni, drago braćo, način toga uspjeha. Ko će to uspjeti? Pa kaže men tazaka, onaj ko očisti. Ko očisti, misli se ovdje na svoju dušu. Znači, ko bude očistio, kaže, svoju dušu prije svega, drago braćo, širka. Pa da ne obožava nikoga drugog mimo Allaha dželešanu. Da se ne pretvara, znači da ne čini čak ni mali širk, da se ne pretvara, znači, u svojim djelima. Znači, da ne priželjkuje svojim djelima slavu. Nekakav, znači, među ljudima, znači, nekakav odabranost ili da bude poznat, znači, nekakav, znači, šuhret, jel? Niti ugled među ljudima. Znači, pa da očisti svoju dušu od toga. Očisti od ružnjih dijela i u svojim, kaže, i u svome srcu, i u svome, znači, govoru, i u svojim, znači, tjelesnim postupcima. E, to je taj teskijet. Pa kaže, onaj ko bude očistio svoju i vanjštinu i unutrašnjost. Znači, pa svoju vanjštinu, unutrašnjost, kaže, oširka. Oširka Allah dželešanu. I od sumnje, kaže, Allah dželešanu. I od nifaka, licemjerstva. I od, kaže, da u svom srcu bilo kako neprijateljstvo prema muslimanima nosi, od mržnje prema njima, ili, kaže, prezira, zavisti, znači od svega onog što se nalazi u unutrašnjem čovjeku, a zatim i svoju vanjštinu od ružnih i loših dijela, kao što je psovka, ne znam, krađa, neistinit govor, laž, gibet, nemime, tako dalje, znači, ili ne daje Bože da, znači, napada muslimane, znači, svojim rukama, znači, pa nikoga ne psuje, nikoga ne ugovara, e taj je, dragi braćo, očistio svoju dušu, taj je svoju dušu očistio, kako kaže ovdje komentator Kur'ana. Spominje se, dragi braćo, u ovom kontekstu očišćenja duše da je čak Rasul sallallahu alejhi ve sellem, znači, uslovio ulazak u džennetovi, pa je rekao jedne prilike u poznatom nama hadisu, la tedhulu džennete hata tahahu, nećete se, la tedhulu džennete hata tukminu, nećete sigurno ući u džennet dok ne budete vjerovali.
A zatim je to vjerovanje zavezao i spojio sa ljubavi međusobno među muslimanima. Pa kaže, vela tukminu hatta tahabu, a nećete vjerovati dok ne budete jedni druge voljeli. Znači, nećete upotpuniti svoje vjerovanje. Nećete biti pravi vjernici, a sve je jedno s drugim povezano. Znači, nećeš upotpuniti svoje vjerovanje, onda ti nema uopće džennet, dok ne budeš volio svog brata muslimana. A zatim je rekao, efela idullukum ala shay'in idha ta'altumuhu tahabbtum. Hoćete da vas uputim na djelo koje, ako budete činili, kaže, zavoljite se. Pa je rekao, efšu salame bejnekum, nazivajte jednim drugima salam. Draga braćo, tajna ovog salama je u tome što, draga braćo, kad čovjek nazove drugom muslimanu salam, on mu ne može željeti zlo. Jer on mi salamom kad kaže, kad ga već nazove, znači on mu je zaželio svo dobro ovog svijeta. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Neka je na tebe Allahu mir i spas. Znači, neka ti je Allah onaj koji daruje spokojstvo i mir, koji je siguran, ovo Allahu ime as-salam, znači ima više značenja. Jedno od njih je onaj koji daruje salamet, spas, koji je sam as-salam, siguran i daleko od bilo kakve manjkavosti. I koji isto tako, znači, daje ljudima afijet, znači zdravlje i sigurnost od bilo kakvog, znači, nedostatka ili bolesti, neka je na tebi, znači, neka tebi dadne svoje, tragove svoje, te svoje milosti. Neka ti, znači, dadne svoj bereket i svoju milost. Znači, pa ovim salamom, nazivam salama, draga braćo, čovjek izražava najljepše želje onome kome naziva salam. Znači, ne može nikako tog čovjeka mrziti. Ne može mu ništa loše prema njemu osjetiti. I zbog toga je preporučeno da kad se salam naziva, znači da se lice, znači, bude osmih razvučeno. Jer taj osmih u lice brata muslimana je, znači, sadaka. Da se pruži, dotakne ruka. Da se, znači, da se potrese malo kako bi se saprali grijesi i tako dalje. Pa je ovaj salam svakako lijek, znači, znači kako da muslimani jedni drugi zavoli. Kako da timo potpuni svoj iman i kako ako budete, znači, uđu u džennet. I to je jedan od vidova teskjeta, ili znači očišćenja ljudskih srca. Zatim kaže, وَذَكَرَ سْمَ رَبِّهِ فَسَلَّمُ. Uspjet će onaj ko svoju dušu očisti. Uspjet će, misli se, sa ulaskom u džennet spasamo džennama. Znači, kad dušu svoju očisti od ovog što smo spomenuli, Allah najbolje zna. Zatim kaže, i spomeni ime svog gospodara. Ovdje kaže, وَذَكَرَ, misli se, znači, učini zikr Allah džan. Znači, spominjući uspješnost gospodara, znači, zikrom. Kažu, neki komentator Kur'ana spominju, kaže da ovaj kur'anski ajet odnosi se na to da čovjek se upomene kad čuje ezan. Kako kaže u kur'anskom ajetu, jaj ladina amenu idha nudi li salati mi jeum džumati fesau ila zikri Allahi uvedar lbeje. Kažu da je to namaz. Međutim, spominju to ovdje jedno za drugim, koji spominje ime svog gospodara i klanja. Pa se može općenito odnositi na spominjanje Allaha džalla džalaluhu, znači veličanje Allaha džalla džalaluhu, putem njegovih svojstava, učenje Kur'ana, dova i ostaloga. Znači, izgovane riječi subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, istihvarom i tako dalje, jer to sve ulazi u riječi zikra. Jer se spominje da jedan od ashaba pitao, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, doista kaže, propis islama su mnogobrojni. Oporuči mi nešto čega se držati. Pa je rekao, kaže, ma je zalu lisanuka ratben min zikrillah, nek ti neprestano, znači tvoj jezik bude mokar. Znači, u pokretu stalno veličanje slavljanja Allaha. A zikr je najjednostavniji ibadet. A jedan od najvrijednijih ibadeta na mizanu dobrih djela na sudnjem danu. Pogledajte samo hadis Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kelimetani khafifatani ala lisani. Dvije riječi, kaže, lahke na jeziku. Thakiletani ala mizani. A teške na vagi, dobrih djela na sudnjem danu. Habibetani ala rahmani. A drage Allah mi dostilu. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa lazim. Slavija neka Allah i njemu neka je hvala. Slavija neka Allah veličanstven. Jednostavne riječi, a toliko važne. Znači, pa je zikr nešto od najvrednijih djela svojim danom. Pa ovdje uzviše stvarno na to nas djelo upući. Na teskijet, očišćenje duše ljudske, zatim na zikr, veličan je lašanu. Ovaj zikr može čovjek kako ga će učiniti bez da iko zna. Može ga činiti, znači, dok hoda, dok kupuje, dok kosi, dok radi, dok malteriše ili bilo šta drugo, znači, čini od svojih poslova. Dok domaćica, ne znam, sprema hljeb ili ručak, može, znači, zikr činiti lašanu. Spomnio sam jedan put ovdje kako je šejh Abdulaziz ibn Baz jedne prilike na hađu u velikoj gužvi, bilo sam postavljena pitanja u džami, znači odgovaraju na pitanje hađija, pa jedan od njegovih učenika je čitao ta pitanja sa papira koji su mu dostavljeni. Pa dok je čitao te papirice, prebirao, znači, ispao mu je list papira ili je tražio novo pitanje, znači, pa je bilo malo pauza, pa se čulo na mikrofon koji je bio pred šejhom kako izgovara u tim pauzama, to su pauze možda pola minute, kako izgovara su. Alhamdulillah, Allahu akbar, zikr čini u tim pauzama, ali mi. A znam više šta bi radio tek kad je, znači, slobodan potpuno. I u tom vremenu, znači, iskoristavao bi to vrijeme. Jer to je ibadet, znači, koji svakako
lahake, lahak, a velika, znači veliki fadila te vrijednosti donosi i to je put kako će čovjek uspjeti. Zatim kaže fasalla i klanja. Jer, draga braćo, nema teskjeta duše i nema uspjeha onome ko ne klanja. Neki kažu da se ovo odnosi na džumu namaz, jel? Jer, a međutim, znači, kaže ovdje šeginu fejmi, znači ovo se odnosi na sve namaze, jer svi su, znači, oni ovdje, znači, spomenuti sa ovu riječu fasadla, znači dolaze namaz. Jel? I odnosi se, pošto nema nešto što bi, znači, moglo izdvojiti džumu namaz izvan drugih namaza. Svakako, draga braćo, namaz je najvrednije djelo muslimana. Va'lamu enne efdale amalekum as-salam. Znajte da je vaše najvrednije djelo namaz. Spomnite da je to bila oporuka Rasula sa osvijem, znači na njegovoj samrtnoj postelji. Da je, znači, skoro zadnje riječi koje izgovorio su bile as-sala, as-sala, brinite se o namazu i kaže o osobama koji su u vašem posjedu. Znači, vama melekete imanukom i osobama, znači brinite se, znači oporučuju dobro prema osobama koje ljudi posjeduju, koji su, znači, pod njihovim nadzorom. Odnose to, znači, na robove svakako, ali i osobe o kojima se mi brinemo. Znači, pa je oporučio na svojoj samrtičkoj postelji ovaj namaz. I znamo da je to, dakle, znači, najvrijednije djelo islama nakon dva šehadeta. I prvo, znači, će čovjek biti na sudnjem danu pitan. I djelo zbog koji će ljudi, mnogi u džennetu završiti zbog ostavljanja tog namaza, kako se spominje u Kur'anskom ajetu, kada stanovnici dženneta budu pitali stanovnika džehennema o grijehu zbog koji su bačeni u džennem, pa će ih pitati i reći ma selekakum fi sakar, šta vas je bacilo i dovelo u džennem, pa će reći prvi grijeh spomenuti, najvažniji i najkrupniji kod njih, lem nekun minal musabbihin. Nismo, kaže, bili otklanjači. Nisu rekli nismo bili nevjernici, nismo vjerovali, jer nevjernici svakako zna da će biti, znači, da će biti u džehennemu. Nisu rekli da su, nisu vjerovali u Allaha, nisu poricali sudnji dan. Oni će svakako biti u džehennemu, međutim, ovdje spominje se da je prvi taj njihov grijeh bio, znači, ostaje namaza. Zatim kaže uzvišeni stvoritelj, bel tu'thiruna l'hayata dunya, ali vi općenito, o ljudi, dajete prednost, znači, dunjaličkom životu. Tu'thiruna, i thar je davanje prednosti. Znači, više posvećujete pažnje ovom dunjaličkom životu, kaže dunjaličkom životu. A ova riječ dunja došla je od dunub, od niskosti, ovom, znači, niskom svijetu. Ovom svijetu, znači, koji je prolazan. Kako se spominje da jedne prilike, ako nije Hasan al-Basri kazao, kada bi dunjaluk bio, kaže, od zlata, ali koji je prolazan, a ahiret, kaže, od zemlje, a usto vječan, bilo bi, kaže, priličnije i doličnije, znači, čovjeku razumnom da odabere, kaže, ahiret, zbog njegove vječnosti, makar bio od zemlje. A kaže, nije tako, ahiret je od zlata, a dunjaluk je od zemlje. Znači, ahiretske blagodati svakako su potpunije, savršenije, znači, ljepše za one koji zasluže, znači, kod Allaha uzvišenog. Pa kaže uzvišeni stvoritelj ovdje, znači, konstatujući vezano za sve ljude, da daju prednost dunjaličkom životu na ahiretu. A zatim kaže, wal ahiretu hayrun wa abqa. Ahiret je bolji u svakom pogledu bolji, znači, od dunjaluka i još, kaže, trajniji. Abqa misli se, neprestano će trajati. Inna hada lafi suhufil ula. Doista ovo, kaže, ima u prvim listovima, suhufi Ibrahima ve Musa, u listovima Ibrahima i Musa. Kako se spominje, znači, da su to bili manji svesci objave koje je Allah uzvišeno objavljivo, znači, ovim poslanicima. Pored Tevrata, znači, Musa ove dašte su ovi suhufi i drugim poslanicima, kažu, spominje se da je bilo oko stotinu ovih suhufa. Od poruka ovih kur'anskih ajeta, kaže ovdje Šejh Džezajri, prije svega kaže, u ovim ajetima Allah uzvišeni govori nam o načinima kako da čovjek, znači, očisti svoju dušu, da bude od muflihuna, znači od onih koji će spasati dženevske vatre, a ući u džennet, koji će biti, znači, najuspješnije osobe na ovom svijetu, pa spominje prije svega teskijet, znači očišćenje duše. Kažu komentatori Kur'ana, s ovo može odnositi ovdje, kaže Šejđe Zajedan i zekijat koji čovjek daje, znači, na svoje metak, jer i to je zekijat, znači, njegovo značenje numu i porasti metka, kaže, očišćenje metka od onog što nije naše pravo njemu. Zatim zikr, to je drugo djelo i treće djelo je namaz. Ja. I s time čovjek, znači, će svakako, znači, postići sva dobra ovoga svijeta i biti na dunjaluku na hiretu, znači, svakako onaj sretan. Kažu neki komentatori Kur'ana da se ovo odnosi, znači, ovi kur'anski ajeti, ovi zadnji koji smo proučili ovdje, gdje Allah kaže uzvišeno, znači, kalefla men tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla, ova dva ajeta, kaže, odnosi se na to da čovjek kad izlazi na Bajram namaz, pogotovo, kaže, ako se radi o ramazanskom Bajram namazu, kaže,
da treba prije tog, znači, kurban bajrama, ramazansko bajrama da podijeli sadakat od fitra, jel? Prvo to, a zatim da ode u džamiju pa da tekbir čini, znači, odnosno da klanja namaz, jel? Pa su neki komentatori koji spomenuli, kaže, ovi kuranski ajeti su objavljeni povod toga. Jer je spomenuto ovdje, kaže, kada je flamenta zeka, koji je dao zeka, znači misli se sada kad odpjetri, a zatim otišao u džamiju, znači spomenuo ime svog gospodara prilikom početno tekbira, kaže, i klanjao namaz. Tako neki kažu. Također, ovim kuranskim ajetima Allah uzvišeni ukazuje na stvarnost i činjenicu dunjalka. To je da ovaj svijet dunjalički da je prolazan i da nikako se ne može sa hiretom, znači, porediti. I postiče nas da, znači, budemo od onih koji tragaju za hiretom, jer, kaže, dunjalk će proći, a ahiret će biti vječan. I također, da braćo, ovdje se ukazuje isto tako da ovu činjenicu, znači da je ahiret odobraniji od dunjalka i da su ovo načini kojima se svakako, znači, teskir čini duše, znači putem znači, davanje zekijata i prečišćenja duše i veličanja Allaha džellešanu i namaza, da je to isto tako bio propis koji je objavljen i prijašnjim poslanicima. Znači da je to bilo isto tako objavljeno i Musa alejhi selam, isto tako Ibrahim alejhi selam. Znači, pa to sve znači, kako bi kazali, usaglašeno je, pa zato se ispominje ovdje inna hada la fi suhufi ula, ovo isto ovako je spomenuto u prvim listovima Ibrahim i Musa. Wa sallallahu nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Hvala te račun.